I, evo nas, dobro jutro, sretan ti Božić prije svega, na ovo božićno jutro, meni iskreno, evo već drugu godinu je toliki užitak trenirat i prošli Božić sam isto tako odradio jedan trening na kad je bio Božić, jednostavno sam se dobro osjećao i tako je bilo i ove godine, tako je. Ono što sam htio reći je da se sve računa, da je to zapravo jednostavno jedan stav i način života, ja bih rekao. I to jednostavno tijelo ne pita jel Božić, jel Uskrs, jel nedjelja ili bilo koji drugi dan. Jednostavno tijelo to traži, tijelo to treba i onda nekako sam naučio to i zadovoljiti. Jednostavno tu energiju ne treba držati u sebi, nego iskoristiti za ovako nešto korisno i produktivno. Tako da, naravno, ovaj sam jedan trening na Božić neće napraviti puno stvari i ako odradiš samo jedan trening na Božić, nećeš baš puno biti blagoslovljen, jer od jednog treninga se ništa ne može puno napraviti, ali svaki ovaj trening se računa, tako da sigurno da je vrijedno svaki dan odraditi trening, ali na neki određeni dan, ako odradiš trening, neće ništa značiti, jer puno će više značiti da odradiš 6 dana u tjednu trening i onda da jedan dan odmaraš. Jer sve se zbraja, sve se to na kraju i kasnije naplaćuje, tako da potrebna je konstanta i redovitost i to jednostavno trebaš imati taj svoj neki razlog zašto, nešto što te vuče, što te gura, unutarnju motivaciju, tu energiju i onda ćeš jednostavno tako moći proći kroz sve te teške trenutke, sve teške dane, tako da jednostavno treba uživati koliko god je teško. Jednostavno kad držiš stoj, kad radiš bilo koju vježbu, sve te boli, ali i dalje uživaš u tom. Kad siđeš, toliko je dobar osjećaj jer znaš da si napravio bolje nego jučer, da si napravio bolje nego što si mislio da ćeš napraviti. Tako da evo, to je jednostavno stav koji treba imati i naravno biti redovit i uživati u procesu. Idemo dalje, nastavljamo s treningom.